Koliko god poljoprivrednih proizvođača iz opštine Petrovo odluči da proizvodi krastavce kornišone i da postanu kooperanti firme Agrona, imaće zagarantovan otkup svih proizvedenih količina po cijeni od 1,20 km po kilogramu prve klase, obezbijeđen sav sadni repromaterijal, zaštitna sredstva, đubrivo, kao i stručne savjete i pomoć. Ovo je rečeno na sastanku predstavnika zemljoradničke zadruge Voćar iz Vornika, firme Agrona iz Živinica i opštine Petrovo sa poljoprivrednicima. Znači da bi u ovaj posao ušao naš kooperant, potrebno je da ima jedan dom zemlje, potrebno je da ima dostupnu vodu i da osjeće konje. A sve ostalo, počevši od sadnog materijala, repromaterijala, te sistema za navodnjavanje, mrežu za vertikalni uzgoj krastavaca, obezbjeđujemo mi, te sve ambulantnu dostavu i otkup. U odnosu na prošlu godinu, praktično mi smo došli u poziciju da imamo povećanje cijene sa prošlogodišnjih 1,05 na 1,20, a to je zahvaljujući zbog našeg ujedinjenja sa firmom iz Beča koja se Adriatic Grupa i mi sad pripadamo to Adriatic Grupi i praktično nemamo između sebe i kupca posrednika, tako da direktno prodajemo na tom tržištu. Rok isplate znači praktično je sve ono što kupimo u jednom mjesecu, to jest na primjer u julu mjesecu kad počinje branja, zaključno sa 31. julom bude obračunato i do 15. avgusta isplaćeno. Kako bi se poljoprivrednicima omogućila stručna pomoć dostupna u svakom trenutku, Agrona će imati koordinatora za područje opštine Petrovo. Što se tiče proizvodnje kornišona, imam dugo iskustvo jer sam već radio tu proizvodnju i radio sam i kooperaciju. Znači, znam šta zahtijeva i šta traži ta proizvodnja. Svima koji hoće tu proizvodnju da rade, da sarađuju i mogu im usmjeriti i bit ću na usluzi i sa stručnim ljudima iz Vornika koji će dolaziti ovdje da podignemo ovu proizvodnju i da proširimo i da u narednom periodu što bolje rezultate ostvarimo ovdje. Jedan broj poljoprivrednika iz opštine Petrovo saradnju sa zemljoradničkom zadrugom Voćar započeo je prošle godine, kada su uz veoma loše vremenske uslove proizvedene značajne količine kornišona. Kako kažu, ova proizvodnja nije težak posao, a zemljoradnička zadruga Voćar je partner koji ispunjava preuzete obaveze. Želim jednostavno da kažem da nije to nikakav bauk, nije to nešto teško raditi. Ljudi su odgovorni bili, dali su nam sve što treba i zasad i što se tiče prihrane i odvoza i dovoza, znači bilo je sve u redu, u najboljem redu, u dogovoru. Ovom prilikom bih htjela da poručim da jednostavno kogod može da ima 2 do 3 člana iz kuće, da to nije mnogo rada, svaki dan, svako jutro od 1-3 sata, 2-3 da se izdvoji, da beri, može nabrati do nekih 100-120 kilograma krastavaca kad krene u najboljem jeku ta berba. I ljudi dolaze, otkupe, odvezu, znači jednostavno ko želi da radi, može se i zaraditi, nije to toliko uopšte teško. Podsticaj za ovu proizvodnju bit će obezbijeđen i u budžetu opštine Petrovo, jer je ona prepoznata kao šansa za značajno rješavanje problema nezaposlenosti, odnosno za pokretanje porodičnog biznisa. Opština Petrovo će kao i prošle godine podržati organizaciju otkup kornišona. Mi smo prošle godine iz budžeta izveli 5 veniga po kilogramu kornišona. Ove godine očekujemo veći broj proizvođača i veće količine, tako da smo na ovom sastanku, ja sam obećao da će minimalno da bude 3 veniga po kilogram kornišona, ovisno o količini i broju proizvođača, znači minimum je 3 veniga, a nastojat ćemo, ako bude mogućnost da se ispoštuje kao i prošle godine, da bude 5 veniga po kilogramu. Kako je istaknuto na sastanku, zainteresovani poljoprivrednici mogu se prijaviti i potpisati ugovor o saradnji do 1. aprila, nakon čega će uslijediti stručna obuka iz ove oblasti. Planirano je da sadnja krastavaca počne oko 25. maja.